Ženski košarkaški klub Orlovi prvak su Republike Srpske. Iako su na finalnu utakmicu otišle bez trenera, ostvarile su pobjedu. Nadam se da ćemo ostvariti u narednom periodu što bolje uspjehe. Očekuje nas veliki broj utakmica. Ja sam već nekoliko puta pomenula da je u ženskoj košarci malo specifičan sistem takmičenja, da je prvenstvo počelo relativno kasno, tako da je jedino ovdje još uvijek u toku prvi dio prvenstva, za razliku od zemalja u okruženju, gdje je već prvi dio uveliko završen. Upoređujući sa Srbijom, tamo je 17. kolo, ovdje je tek 9. Puno utakmica, nadam se da ćemo svojim igračkim kadrom obezbijediti što bolji plasman. Biće teško, ako pričamo specifično za Banoviće, to je ekipa koja igra VABA ligu i koja u prethodnu godinu dana u ovoj sezoni nema ni jedan poraz. Ženska košarka ima dugu i uspješnu tradiciju u Banja Luci, kaže prvi čovjek grada. Ne samo kroz klupsku košarku, već i kroz brojne reprezentativke bivše Jugoslavije, a evo i sada ove djevojke koje su članice košarkaškog kluba su u različitim selekcijama, bilo Bosne i Hercegovine, bilo Srbije, i također su dakle na reprezentativnom nivou. Banja Luka je bila domaćin i velikih međunarodnih takmičenja. Sjećamo se košarkaškog evropskog prvenstva za žene prije nekoliko decenija. Znači, ženska košarka ovdje ima svoje mjesto i Banja Lučani su sigurno željni još kvalitetnijih utakmica i više lige i međunarodnog takmičenja. Orlovi imaju priliku ove godine da ostvare možda i najbolje rezultate na nivou lige. Mi bismo željeli da grad pomogne i danas smo razgovarali o načinima na kojima se dodatno može pomoći klubu da ostvari svoje ciljeve i ambicije. Ovo je treći trofej Kupa Republike Srpske za ekipu iz Banja Luke.